Prekinula sam dugu vezu s dečkom samo zato što je imao najbolju prijateljicu. Christmas story time. Iskreno, treba mi savjet o muškarcima koji imaju ženske najbolje prijateljice. Ne znam, možda bi i mogla razumjeti ako je to neka prijateljica još iz djetinjstva, ali moj dečko, nazovimo ga Leon, s kojim sam u vezi već 3 godine i nedavno smo počeli živjeti zajedno, je odjednom postao jako dobar prijatelj s jednom svojom kolegicom s posla. Ne sviđa mi se to, nisam nesigurna niti išta takvo, ali jednostavno se osjećam ugroženo, ne mogu si pomoći. Počelo je s tim kad mi je Leon rekao koliko je sretan što je napokon pronašao nekog s kim je kliknuo na poslu. Rekao mi je tko je ona i da imaju jako puno zajedničkog. Isprva mi nije smetalo, bila sam sretna jer napokon nije bio sam na poslu. Međutim, počelo mi je smetati kad sam je upoznala. Imala je totalno neprijateljski vibe prema meni. Stalno me nazivala sretnicom što je Leon baš moj dečko i ispitivala me osjećam li se ugroženo zbog toga što je ona mlađa od mene. Doslovno sam starija od nje možda 2 godine, ali okej, okay, whatever. Leon se na to samo nasmijao. Kasnije sam mu rekla da mi se ne sviđa njegova kolegica i da ne želim više da bude blizak s njom. Znam kako ovo sad zvuči, ali žena će vjerojatno razumjeti. Nazvao me ljubomornom i nesigurnom i od tad sam odlučila držati oko na njemu. Primijetila sam da su se od te večeri sve više i više počeli dopisivati. Prošli vikend Leon i ja smo slavili svoju godišnjicu veze i znam da je ona znala za to, ali svejedno cijelu večer mu je pisala poruke. Pitala ga je zabavlja li se na našoj proslavi, na što je on napisao da se zabavlja, a onda mu je ona napisala da ako mu je stvarno toliko zabavno, ne bi se dopisivao s njom. Kad sam to vidjela, stvarno mi je bilo dosta. Mislim, ako to nije flertanje, onda stvarno ne znam što je. Rekla sam mu neka ostavi mobitel sa strane i upitala ga je li po njemu okej to što je ona napisala. Htjela sam mu baš dati do znanja da to nije nešto što ćeš napisati prijatelju ili poznaniku, već nekome za koga imaš jak ljubavni interes. Ali Leon je rekao da se ona samo šalila i da je to njezin smisao za šalu i da bi se ja trebala opustiti. Opet sam mu ponovila da mi se ona ne sviđa i da iako bih mogla biti u krivu u vezi nje, on bi i dalje trebao biti uz mene i poštivati moje želje i prestati se družiti s njom. I čim sam to izgovorila, izbila je svađa. Rekao mi je da ga ja samo želim kontrolirati i da sam nesigurna jer se on druži sa ženom koja je lijepa i kad ta kolegica slučajno ne bi bila lijepa, ne bi bilo ni problema. Cijela večer mi je bila uništena jer smo se svađali. Nisam mogla zaspati, samo sam razmišljala o tome ako sam ja stvarno ljubomorna i nesigurna, onda on ne bi trebao biti s nekim poput mene. Ili sam možda bila u pravu i možda je on taj koji prelazi sve granice. U tom slučaju ja ne bih trebala biti s nekim poput njega. U oba slučaja ne bi trebali biti zajedno. Ujutro sam spakirala sve svoje stvari i preselila ih iz našeg stana u moj stan koji sam dijelila s prijateljicom. Cijela moja i Leonova obitelj i naši prijatelji misle da pretjerujem i da bi trebali razgovarati, ali stvarno sam pokušala na taj način i to mjesecima. Anyway, Leon mi šalje poruke 100 puta na dan da se vratim. Što da radim, da pokušam ponovno s njim ili da vjerujem svom instinktu?